Javni poziv za program sufinansiranja zapošljavanja 2018, koji je jučer bio otvoren za Tuzlanski kanton, zatvoren je u roku od 50 minuta, za koliko su i utrošena sredstva koja su bila na raspolaganju poslodavcima i nezaposlenim osobama. Riječ je o oko 4 miliona konvertibilnih maraka koja su utrošena u trećem i posljednjem javnom pozivu u ovoj godini. Završen je taj krug, mi smo zadovoljni što se tiče odziva naših poslodavaca sa područja našeg kantona. Sva su sredstva utrošena, negdje od 1200 do 1500 osoba će biti brisano sa evidencije službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici dala je saglasnost na program mjera javnoj ustanovi služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća ostali ili ostaju bez posla, za što je osigurano 155.900 konvertibilnih maraka. To su sredstva koja evo vlada pokušava da u stvari omogućuje onim radnicima TTU, ne znam još koliko ima, uglavnom negdje 62 radnika će izvršiti se dokup onog staža koji im fali za penzionisanje i mi ćemo, nadam se, ovo u kratkom roku i završiti taj postupak jer nas je vlada i obavezala. Inače, u ovoj godini za programe sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja Federalni zavod je Tuzlanskom kantonu odobrio oko 9 miliona maraka, a plan je bio za ova sredstva zaposliti oko 2.500 ljudi. I u narednoj godini bit će nastavljena realizacija dosadašnjih programa, no očekuje se mnogo više sredstava koja u projekte zapošljavanja u Bosni i Hercegovini ulaže Svjetska banka. U 2019. godini planirano je uvođenje novih mjera, a jedna od njih trebala bi proizići iz zajedničkog rada službe za zapošljavanje i poslodavaca, jer je cilj zajedničkog djelovanja kreirati projekte koji su potrebni privredi ovoga kraja.